I dalje govorimo o turizmu. U okviru projekta prekogranične saradnje Srbije-Crna Gora pod nazivom Čudni su putevi vere od Lima do Zete, turistička organizacija Priboj sa projektnim partnerima organizovala je promotivnu turu na temu verskog turizma. Projekat ima za cilj da doprinese poboljšanju kapaciteta za iskorišćavanje turističkih potencijala prekogranične oblasti Srbija-Crna Gora. Stvaranje novog prekograničnog proizvoda u sklopu verskog turizma kroz turističku infrastrukturu i promovisanje prekogranične oblasti kao turističke destinacije ciljevi su projekta prekogranične saradnje. Verski i kulturni turizam prepoznat je kao važan potencijal za razvoj opština Priboj i Nikšić, a budući da su ekonomske aktivnosti između ostalog koncentrisane upravo na turizmu, ova područja imaće koristi od valorizacije postojećih potencijala, smatraju u turističkoj organizaciji Priboj. U cilju promocije Priboja i Nikšića kao destinacija verskog turizma u promotivne ture uključeni su i novinari različitih medijskih kuća. Glavne teme su versko nasljeđe, zajedničke projektne aktivnosti, prirodne lepote prekogranične oblasti i ostali sadržaji. Promotura u trajanju tri dana krenula je iz Priboja, gde je posvećen novootvoreni vizitorski centar u Pribojskoj banji, manastir Svetog Nikole i nadaleko čuvena manastirska riznica iz 17. veka u Pribojskoj banji, manastir Mileševa sa riznicom, zatim manastir Kumanica, a nakon prelaska granice organizovane su posete crkvi Svetog Petra i Pavla u Bijelom polju, manastir u Morača i došlo se do Nikšića. Obilazak tog grada u Crnoj Gori, Saborne crkve i crkve Svetog Petra u Nikšiću, te poseta sedištu eparhije Budimljansko-Nikšićke i Patrijarškom domu organizovane su drugog dana kada je upriličena i poseta manastiru Ostrog, planini Lukavici i crkvi Svetog Ilije. Trećeg dana je organizovana poseta manastiru Piva i manastiru Svete Trojice u Pljevljima. Projekat je zajednički osmišljen i zajedno ga implementiraju partneri u Srbiji, turistička organizacija Priboj kao vodeći partner na projektu i eparhija Mileševska, a u Crnoj Gori eparhija Budimljansko-Nikšićka. Finansira ga Evropska unija posredstvom Ministarstva finansija.